Kosta emisije BHT1 uživo je predsjednik Gradskog vijeća Mostara, Salem Marić. Dobar vam dan i hvala vam za izdvojeno vrijeme. Hvala vam na pozivu i pozdrav gledalacima BHT1. Osam mjeseci nakon konstituirajući održano je još deset sjednica Gradskog vijeća. Jeste li zadovoljni do sad Tačno da je 11 sjednica održano i 12 sjednicu pripremamo krajem ovog mjeseca sa brojem održanih sjednica i tema o kojoj se nalazile mogu biti u potpunosti zadovojan. Čak se neki vječnici žale da je to preglomazan i materijal koji se nalazi i veliki broje tačaka, ali ja mislim da nije. Da mi, iako sjednice znaju trajati po 8 sati, znači da mi moramo tiči sve ono za ostatke koji su u uh, vrijeme nepostojanja gradskog vijeća grada Mostara uh, tištile i imale probleme u gradu Mostaru i da bi građani grada Mostara konačno mogli osjetiti ove aktivnosti koje, i odluke koje se donose na gradskom vijeću grada Mostara kako bi grad što prije profunkcionisao punom kapacitetu. Šta izvajate kao najvažnije dosadašnje odluke gradskog vijeća Mostara? Pa prije svega prva odluka koja je donošena je usvajanje budžeta grada Mostara. Jako je bitno pomenuti da su sve odluke dok ove bitnije odluke donesene uglavnom sa dvotrećskom većinom u gradskom vijeću grada Mostara, što je potvrda i jedne uspješne, da kažem, koalicije na nivou gradskog vijeća grada Mostara. Budžet grada Mostara, pa postoga toga odluka o pristupanju izradi prostornog plana grada Mostara, koja je u Mostaru još na snazi iz 90. godine sa nekim izmjenama i dopune iz 2012. godine. Mislim da tim izmjenama u stvari novim prostornim planom grada Mostara će se stvoriti velike predispozicije za masovnije ulaganje u grad Mostar i da ćemo konačno u grad Mostaru posložiti stvari po struci, onako kako to i treba da izgleda jedan prostorni plan. Već se uvijeliko radi na tom prostornom planu. Evo zadnje informacije su da ćemo možda prostornu osnovu imati do kraja ove godine, a nadam se tamo u narednoj godini sigurno da ćemo imati usvojen i novi prostorni plan gradom Stara. Donali smo nekoliko odluka o pristupanju izrade i izmjena regulacijnih planova gradom Stara, tamo gdje su već određeni investitori iskazali spremno za ulaganje, ali zbog a, neadekvatnijeg regulacijnih planova tu će trebati uraditi neke izmjene i dopune kako bi se tu izašlo u susred, znači tim investitorima da se može investirati da se što prije krene u gradnu stanu. Jedna od krucijalnih odluka je odluka o legalizaciji koje je gradsko vijeće donijelo. Nažalost, ona još nije zaživila u potpunosti jer imamo dva zaključka koja treba realizovati, koje je gradsko vijeće tada usvojilo, da u roku od 60 dana nadležni odjel treba dostaviti prema gradskom vijeću, znači dva zaključka ili dvije stvari, a to je da se donese način Naplate, da se cilj nam je da omogućimo građanima da to plaćanje rente i ostalih obaveza po pitanju legalizacije a, rješavaju kroz nekoliko rata, ne da se to plaća od jedan put, znači koliko je to moguće da a, olakšavamo građanima kako bi plaćanje izvršili u što većem broju rata. I drugo je pogodnosti za boračku populaciju i ove ugrožene kategorije, znači stanovništva, da imaju određene pogodnosti u skladu sa zakonom o dopustki pravima boraca. To je jako dobra odluka i sljedeća odluka koju smo donijeli je odluka oko parkinga u gradu Mostaru, znači rješavanje mirovićeg saobraćaja u gradu Mostaru koji je zaista uh, problem svih gradova, tako i grada Mostara, ta odluka i rješavanje je bilo uh, za početu čak u onom sazivu gradskog vijeća grada Mostara, ali evo, uh, nikad nije zaživjelo u potpunosti. Mislim da se sad ide jednim uh, pravim putem, uh, sistematično korak po korak. Znači da i građani to jednostavno dožive, da se te promjene moraju dešavati i da nije ovo samo, ono kao kažu, navet na vilajiti, da to samo građanima uzima i para, da se to uvede što je osnovni, osnovna smisa i bit ove odluke je rješavanje Mirovićeg saobraćaja u gradu Mostaru. Znači to su neke ovako krucijalne odluke koje smo mi donijeli, donijeli smo ostalo sve, znači izvršili imenovanja svih odbora komisija u Gradskom vijeću grada Mostara, sada smo pristupili na zadnjoj sjednici i oko imenovanja znači i ovih komisija koje je gradsko vijeće raspisalo i za gradsku izbornu komisiju i žalbena vijeća. Znači, sad smo u potpunosti, evo, dok završimo proces oko izborne komisije, završili formiranje svih ovih komisija koji mogu i koji trebaju pomoći u radu gradskog vijeća Grada stare i gradske uprave Grada Mostara. Na posljednjoj sjednici polemika je vođena oko izmjena statuta grada Mostara. Koliko je realno da do toga uskoro dođe? Pa što se tiče, evo ja sam bio učesnik e, i ovog mostarskog sporazuma, znači potpisao sam sporazum sa predsjednicima stranaka, Znači, i meni bi e, zaista bilo e, najveće zadovoljstvo da smo to uradili već do sada. Znači, ali ima tu i objektivnih e, razloga zašto to nije urađeno. Mi smo na jednom sjednicu Agradskog vijeća donijeli zaključak i dali rokove da sve političke stranke i pozvali smo, znači, klubove e, političkih stranaka da dostave u stručnu službu Gradskog vijeća prijedloge izmjena i dopuna statuta Gradnom Stara Nažalost, niko osim koalicije za Mostar i HDZ-a nije dostavio niti jedan prijedlog izmjene i dopune statuta, ali se umeđu vremenu došlo do jednog saznanja da se može desiti da gradsko vijeće usvoji statut grada Mostara, a ne usvoji izmjene i dopune statuta i tu nam je potrebno sručno mišljenje e, OHR-a. Ja sam kao predsjednik vijeća i upoznao vijećnike, a u put od opis prema OHR-u gdje tražim e, njihovo pojašnjenje, znači e, po mogućnosti znači, da nam dozvole ili da kažu, da daju svoje tumačenje možemo li jednom tačkom dnevnog reda riješiti i usvajanje statuta pod A, a pod B izmjeni dopune statuta i da to smatramo kao statutom grada Mostara. Jer najgoriji slučaj koji bi se mogao desiti je da usvojimo statut u onakvom objemu i obliku kakav je nametnuto strane visokog predstavnika što nam je i obaveza, a da onda dođemo u situaciju da nemamo usvojene izmjene i dopune statuta i tad bi imali jedan nevažeći i neustavan statut u kojem bi da je stajalo da se tri vijećnika biraju po gradskim područjima, znači, a imamo obavezu prema Ustavnom sudu da dostavimo e, naš e, vijeće uradilo poslije izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine koji se odnose na grad Mostar, i tu obavezu. Ja sam upoznao sudije Ustavnog suda na nedavno sjednici i sastanku ovdje koji smo imali o ovim aktivnostima šta je vijeće do sad podzelo. To je da očekujemo konačan odgovor od OHR-a po ovom pitanju i onda se nadam da ćemo ići u redovnu proceduru. Bilo je pokušaj od strane SDP-a, znači njihovog kluba, da to ide. Mislim da je to bilo ishitreno, da to nije bilo dovoljno, ni dovoljno pripremljeno, ni sama odluka nije bila pripremljena za tumačenje, pa smo je dobili u oči samog izglasavanja A, o, oko, posle usvajanja dnevnog reda prije same tačke onaj, kad se je trebalo o tome diskutovati, mislim da se tako ne može raditi i odnositi prema statutu grada Mostara kao najvažnijem pravnom aktu svake lokalne zajednice tako i grada Mostara. Velika rasprava vođena je i oko imenovanja članova Gradske izborne komisije. U opoziciji smatraju da nisu ispoštovani zakoni i procedure. Opozicija kao opozicija ima pravo da uh, uh, govori, ali treba argumentovano ukazati šta to nije ispuštovano. Znači, ovdje odgovorno tvrdim znači, da smo mi prije svega kod raspisivanja konkursa vodili se isključivo zakonu. Znači, i kad smo uh, se vodili kod raspisivanja konkursa zakonom imali smo i upustvo centralne izborne komisije i u potpunosti ispoštovali to upustvo. Znači, tako da smo čak bili izostavili u prvom dijelu konkursa znači, jedan stav gdje smo rekli ovo za pravnike, znači, a to nam je upustvo centralne izborne komisije jasno rečeno znači, da izuzetno mogu bez iskustva u izbornom procesu biti primljeni u izbornu komisiju pravnici, mi smo to nakrano dopunili konkurs da ne bi nešto bilo u suprotnosti sa tim upustom i tim. Posle toga ovo je prošlo, znači redovnu proceduru, mi smo formirali radnu skupinu koja je sjela i pregledala sve ove pristigle prijave. Žao mi je što je mali broj prijava bio 28 ukupno prijava na Oliki grad Mostar, znači mislim da je sasvim malo, a od toga 10 prijava bilo neuredni, da kažem tako. Znači, ostalo je 18 prijava o ovom samo u proceduri. I to je komisiji bio zadatak da te prijave sagleda, da izvrši bodovanje i intervju. Znači, i posle toga i komisija za izbor i imenovanje u gradskom vijeću grada Mostara je sagledala te prijedloge, prošlo njihovu proceduru, prošlo klubove naroda, jer ovdje se mora poštovati, kako je zakon i rekao, znači popis stanovništva, tako da od sedam članova znači zna se da mora biti određen broj članova iz reda svih konstitutivnih naroda i to, i to smo ispoštovali. Prošla je sve ovo što je zakonski bilo neophodno i što naš poslovnik zatijeva, znači i došlo je na samu sjednicu gradskog vijeća grada Mostara i mislim da tu nema ali i ovo želim da kažem nije to e, završen proces sve dok centralna izborna komisija prema kojoj smo mi uputili znači, sve ove materijale o kojima sam govorio od e, njihovih e, prijava do biografija i ostalo sve što je bilo na gradskom vijeću od rasprave uputili prema centralnoj izbornoj komisiji koja će od konačno dati saglasnost na imenovanje ove gradske izborne komisije tek posle toga oni koji mislije da su oštećeni ili da nije dobro završeno imaju pravo prigovora i tek će se tada razgovarati o prigovoru, a tek tada stupa na snagu da ova izborna, gradska izborna komisija ima mandat od sedam godina. Naravno, ne možemo da se ne dotaknemo i problema deponi uborak. Grad je bez obzira na odluku vijeća ipak povukao tužbu protiv udruženja jer nas se tiče. Zašto? To je jedan znak dobre volje od strane gradonačelnika i grada Mostara. Mi smo na sjednici gradskog vijeća, tematskoj koja je bila po pitanju deponije Uborak, dali jednim zakučkom gradonačelniko vlaštenje da potpiše sporazum O zajedno sa udruženjem jer me se tiče o povlačenju tužbe sa strane grada, strane grada Mostara, a da udruženje jer me se tiče ne, ni na koji način ne osporava provođenje plana prilagođavanja koje je odobreno od Federalnog ministarstva turizma i okoliša, i nažalost nije bilo razumijevanja od strane udrženja jer me se tiče i gradonačnik je uz konsultaciju sa, svojim, sa pravnicima, odnosno advokatima ovi javnih preduzeća odlučio da grad povuče znači ovu tužbu, iako uh, udruženje me se tiče nije uh, bilo spremno da ispošti ovo. Tako da je sad, uh, da kažem, odgovornost za deponiju uborak, uh, mogu slovno reći, više na udruženju, već na gradu. Grad ima ozbiljne namere i ja i gradonačelnik u svim svojim razgovorima sa međunarodnim značnicima, čak i sa predstavnicima finansijskih nekih institucija, probamo da obezbedimo sredstva kako bi se deponija dovela zaista na jedan zavidan nivo u stvari ono kako je trebala uvijek i biti znači po svim ekološkim standardima i to je jedna a, poruka koju i ja i gradonačelnik upućujemo i građanima znači aj tom udruženju da zaista grad Mostar ima ozbiljne namire, ali mislim da još nema dovoljno povjerenja između tog udruženja u stvari nije to većina udruženja to imaju ljudi koji ispred udruženja znači govore u njihovo ime, a znam i druge ljude iz udruženja koji ne misle baš tako i imaju povjerenje u ovo što radi gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom i što je vijeće donosilo da smo zaista preozbiljno shvatili ovo, a onaj njihov zatek koji je jedino isključiv od njih je da se odredi datum i druga lokacija. Nije smo spremni i rekli smo, ali ne može niko uzeti. Ja nisam osoba koja sada uzme na sebe nešto da ćemo mi to završiti u slopu promjene izrade novog prostornog plana, a onda dođemo u probleme na samim javnim raspravama kad se bude usvajalo ili raspravilo o prostornom planu i ne mogućnost. Ne dozvoljava niko neku drugu lokaciju, ne znamo kad će se to sve završiti, a, a, i tako da ne može niko reći sada biće to 100% ali namjere su nam takve i sve ćemo učiniti da to bude, da nađemo najadekvatniju lokaciju, da se izmjesti ova lokacija deponije u Borak i da to bude što je prije moguće. Ali tu su potrebni i ovi vremenski rokovi koji su neupitni. Znači u najbolju ruku da mi sada krenemo, mi moramo raditi novu kasetu kako bi mogli odlagati da grad ne bude posle nove godine u smeću ponovo zatrpan. Moramo rješavati, moramo ići planom prilagođavanja i to moraju svatiti grada Mostara. Ja nisam osoba koja želi da se dodvori jednom udruženju, a da građan ostavi na teretu, znači da imamo cijeli grad zatrpan, a da imamo gore problem. Ne, moramo se fokusirati da deponija bude u potpunosti ekološki, znači, urađena i da se radi odlaganje i deponovanje komunalnog otpada na najbolji način tu se moramo fokusirati znači da građani to primijete ali isto tako moramo završiti i promijeniti način i prikupljanja ovog otpada znači ima tu dosta faza koje treba promijeniti i na koje ćemo se mi sigurno fokusirati u nadnam periodu kojim se sve problemima u budućnosti namjerava baviti gradsko vijeće Mostara Pa, evo, prije svega, znači, posvjetit se, sad nas očekuje završetak ove godine, izvještaj o budžetu grada Mostara i novi budžet za narednu godinu. E, mislim da smo ove važnije odluke, osim statuta grada Mostara, koji je ostao kao najvažnija odluka, znači, uglavnom, e, riješili riješavamo. i rješavamo. I sad, ja mislim da je vrijeme da se a fokusiramo baš na ove velike projekte u gradu Mostaru gdje trebamo donositi odluku o prodaji zemljišta za izgradnju u sladu sa regulacijnim planovima kako bi investitori mogli ovdje znači, doći i sigurno ulaviti. Također, mislim, i u cilju nam je jedna međunarodna biznis konferencija koju bi u narodnoj godini tamo u aprilu, u maju mjesecu pokušali a to svaki put e, napominjem i molim predstavnike međunarodne zajednice pogotovo ovih evropskih zemalja i Sjedinja američkih država koji su bili i učesnici ovog sporazuma koji su nam pomogli da grad Mostar je danas ima gradsko vijeće, da na tu pomognu da dovedu svoje investitore, a da mi kao grad Mostar pripremimo tu konferenciju na način da svaki projekat ima svoj i početak i kraj, da se znaju sve obaveze od, čije, koje su obaveze grada Mostara, koje bi bile obaveze investitora, I to bi bila najbolja poruka građanima grada Mostara, znači s takvom jednom konferencijom biznis, znači da zaista uđemo u žižu interesovanja a evo sad smo, hvala Bogu, kao pozitivan primjer, nismo više ni crna tačka, niti grad slučaj, bar ne se ne govorimo više tako kad ne funkcioniše ni državni parlament, kad i federacija nema vlade, ni kanton nema ove vlade. Samo me je da se ti problemi sa većih nivoa ne, ne, ne pokušaju pravamati preko grada Mostara, što se ja nadam da neće, da mi idemo u ovom pravcu u kojem govorim, to je biznis konferenciji, tim projektima koji nas čekaju u budućnosti, da se tu maksimalno posvetimo i onda sigurno jedna svjetla budućnost i za grad. Mostar da konačno budemo ono što i treba da budemo i ono kako su nas doživljavali kao najljepšim gradom u Bišoj Jugoslaviji, a sad još lakše je biti Bosni i Hercegovini već u Višoj Jugoslaviji. Hvala vam za ovaj razgovor. Hvala vam na svakom. Pozdrav gledalce.